Glava 13. U to vrijeme čita se knjiga Mojsijeva narodu i u njoj se nađe napisano da ne ulazi Amonac ni Moabac u sabor Božji dovijeka. Jer ne sretoše sinova Izraelovih s hljebom i vodom, nego najmiše na njih Balama da ih prokune, ali Bog naš obrati onu kletvu u blagoslov. A kad čuše taj zakon, odlučiše od Izraela svetuđince. I prije toga Elijazib svećenik, koji bješe nad klijetima doma Boga našega, oprijatelji se s Tobijom. I načini mu veliku klijet, gdje se prije ostavljahu dari. I kad i sudovi i desetak od žita, vina i ulja određeni levitima i pjevačima i vratarima i prinosi za svećenike. I kad to sve bivaše, ja bjeh u Jeruzalemu, jer 32. godine Artakserksa cara Babilonskoga vratih se k caru i poslije nekoliko godina izmolih se opet u cara. I kad dođoh u Jeruzalem, vidjeh zlo što učini Elijazib radi Tobije, načinivši mu klijet u trijemu doma Božjega. I bi mi vrlo mrsko, te izbacih sve pokućstvo Tobijino napolje iz klijeti. I zapovjetih te očističe klijeti i unesoh u njih opet posuđe doma Božjega, dare i kad. Potom doznah da se levitima nijesu davali dijelovi, te su se razbjegli svaki na svoju njivu i leviti i pjevači koji radijahu posao. I ukorih starješine i rekoh, zašto je ostavljen dom Božji? I sabrah ih opet i postavih na njihovo mjesto. I svi judejci donosiše desetke od žita i vina i ulja u spreme. I postavih nastojnike na spremama, Selemiju svećenika i Sadoka književnika, i između levita Fadaju i uz njih Hanana, sina Zahura, sina Matanina, jer se za vjerne držahu. I bijaše im posao dijeliti braći svojoj. Pomeni me, Bože moj, zato i nemoj izbrisati dobara mojih koja učinih domu Boga svojega i službi njegovoj. U to vrijeme vidjeh u Judeji gdje gaze u kacama u subotu i nose snopove natovarivši na magarce i vino, grožđe i smokve i svakojake tovare i nose u Jeruzalem u subotu i prekorik ih onaj dan kad prodavahu žitak. I tirci koji življahu u Jeruzalemu donošahu ribu i svakojaki trg i prodavahu u subotu sinovima Judinim u Jeruzalemu. Zato prekorih glavare judejske i rekoh im, kako je to zlo što činite te skvrnite subotu? Nijesu li tako činili oci vaši, te Bog naš pusti na nas i na ovaj grad sve ovo zlo? I vi još umnožavate gnjev na Izraela skvrneći subotu. I kad dođe sjen na vrata Jeruzalemska u oči subote, zapovjedih te zatvoriše vrata i zapovjedih da ih ne otvaraju do poslije subote. I postavih nekoliko svojih momaka na vratima da se ne unosi nikakav tovar u subotu. I prenoćiše trgovci i koji prodavahu svakojaki trg iza Jeruzalema jednom i drugom. I opomenuh ih i rekoh im, zašto noćujete oko zida? Ako još jednom to učinite, uložit ću na vas. Od tada ne dolaziše u subotu. A levitima zapovjedih da se očiste i da dođu i čuvaju vrata, da bude svet dan subotni. I za ovo pomeni me, Bože moj, i oprosti mi po velikoj milosti svojoj. Još vidjeh u to vrijeme Judejce, koji se bijahu, oženili Azočankama, Amonkama i Moapkama. I sinovi njihovi govorahu pola azotski i ne umijahu govoriti judejski, nego jezikom i jednoga i drugoga naroda. Zato ih karah i psovah i neke između njih bih i čupah i zakleh ih Bogom da ne daju kćeri svojih sinovima njihovim, niti da uzimaju kćeri njihovih za sinove svoje ili za sebe. Nije li tim zgriješio Salamun, car Izraelov, ako i ne bješe u mnogim narodima cara njemu ravna i mio bješe Bogu svojemu, i Bog ga bješe postavio carem nad svim Izraelom? Pa opet ga navratiše na grijeh žene tuđinke. A vama li ćemo dopustiti da činite to sve veliko zlo i griješite Bogu našemu uzimajući žene tuđinke? I od sinova Jojade, sina Elijaziba, poglavara svećeničkog, jedan bješe zet sa Nabalatu Horonjaninu, kojega otjerah od sebe. Pomeni ih, Bože moj, što oskvrniše svećenstvo i zavjet svećenički i levitski.
I tako ih očistih od svih tuđinaca i opet postavih redove svećeničke i levitske svakoga na posao njegov. I da se donose drva za žrtve na rokove i prvine. Pomeni me, Bože moj, na dobro.